Međunarodni Beogradski sajam knjiga je jedna od najstarijih i najvažnijih književnih manifestacija u regionu. Njegov osnovni cilj je pružanje mogućnosti izdavačima, autorima, knjižarima, bibliotekarima, distributerima, knjiga, kompanijama za multimediju i drugim akterima da uspostave kontakte, razmene iskustva, sklope poslovne dogovore i ostvare druge vidove poslovne i kulturne saradnje. 66. Međunarodni Beogradski sajam knjiga, najprezentativnija književna manifestacija u ovom delu Evrope, počeo je sa radom u subotu 21. oktobra 2023. godine pod sloganom Živele knjige. Zemlja počasni gost ove godine je Republika Francuska. U ime zemlje počasnog gosta učesnike sajma pozdravio je Matijas Enar, jedan od najomiljenijih francuskih pisaca i jedan od najboljih poznavalaca istorije i kulture našeg regiona. Dame, gospodo, dragi čitateljke, dragi čitaoci, dragi stanovnici Beograda i drugih naseobina na planeti, najprije hvala vam što mi činite čast time što otvaram sajam knjiga u Beogradu, gradu koji mi je drag i koji je prestonica zemlje koju volim. 66. Međunarodni Beogradski sajam knjiga, najprezentativnija književna manifestacija u ovom delu Evrope, svečano proglašava pisac i izdavač Vladislav Bajac pod sloganom Živele knjige. Izdavaštvo prikazano kroz sajmove knjiga važno je najpre zato što su to izložbe živih slika koje povezuju široko prostranstvo između pisanja i čitanja. Kroz taj začarani prostor ide jedan put koji spaja dve kuće. Valjda se podsjetiti šta je na početku i na kraju tog sveta. Tamo daleko, na samom začetku te magistrale masovnosti, buke i brojeva, u jednoj kući sedi pisac sam i piše. Njegova druga strana, krajnost, polovina, je čitalac koji jednako tako nasuprot piscu sedi sam i čita. U svu razdaljinu to je najintimnije jedinstvo pisaca i čitalaca. I najlepše jedinstvo suprotnosti. Nijedna knjiga zapravo nije napisana dok nije pročitana. Pored francuske zemlje, počasno goste izdavača iz Srbije, na 66. Međunarodnom Beogradskom sajmu knjiga učestvovaće izdavači iz Rumunije, Crne Gore, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Italije, Grčke, Turske, Nemačke, Belorusije, Ruske Federacije, Kine, Irana i Egipta. Osim predstavljanja autora iz Francuske i programa na štandovima izlagača, tokom sajamskih dana biće organizovano na desetine tribinskih programa. U programu učestvuje niz naših pisaca, teoretičara, urednika, likovnih urednika, prevodilaca, izdavača, kritičara i bibliotekara. Gosti iz inostranstva, učesnici programa sajma knjiga, biće Kate Moss, Velika Britanija, João Tordo, Portugalija i Simon Sebag, Montefiore, Velika Britanija. Mislite u knjizi, programska celina koja otvara niz tema, od modela popularizacije nauke i razgovora o odnosu veštačke inteligencije, knjige do pitanja jezika, aktuelne književne kritike.